od kada je krenuo ovaj bull market, a mi smatramo da je krenuo januara ove godine kada smo napravili naš kripto portfolio koji delimo sa vama i ako ste ispratili koji je do sada preko 30.000 dolara u dobitku, krenuli smo također da kupujemo i nove projekte koji tek treba da izađu na neku od menjačnica. Ove projekte nalazimo na web sajtovima kao što su ICO Drops, CryptoRank.io, PingSale Finance i ostali web sajtovi. Da biste pronašli samo jedan kvalitetan projekat, potrebno je da provedete oko 30 sati istraživanja i da pregledate preko 1000 projekata kojima biste našli neku manu i koji biste otpisali sa liste za kupovinu. U prethodnih nekoliko mjeseci ja sam pregledao preko 10.000 projekata, od kojih sam 30 kupio, neki su trenutno na menjačnicama, a neki tek treba da izađu na neku od menjačnica. Stvari o kojima ja vodim računa kada kupujem ove projekte jesu prvo o čemu se radi, da li je to neka platforma, da li je to menjačnica, da li je to neka aplikacija, da li je to DeFi projekat, kakav problem taj projekat rešava, da li sve tu postoji potreba za rešavanjem tog problema, tim koji taj projekat posjeduje, da li on posjeduje ljude koji su sposobni da reše taj problem, koliko imaju programera u timu, da li oni imaju prethodno iskustva sa nekim projektom, koliko imaju konekcija. Zatim, da li su oni već nešto uradili, ako je to aplikacija, da li ta aplikacija već postoji i koliko ima korisnika, ili oni sada tek prikupljaju novac za aplikaciju koju tek treba da izgrade u budućnosti. Da li taj projekat sarađuje sa nekim menjačnicama i kojim, jer su to najčešće menjačnice na kojima taj projekat kasnije izlazi. Da li postoji neko od poznatih investitora koji je investirao u taj projekat, neko od poznatih kompanija, ko vodi marketing tom projektu i još mnogo drugih parametara. Pre nekoliko dana naišao sam na jedan veoma kvalitetan projekat kakav se nalazi jednom u godinu dana u koji trenutno može da se investira, u decembru izlaze nam neko od menjačnica i mi smo u ovaj projekat investirali 4.000 dolara. Zato pogledajte ovaj video do kraja, zapratite naš kanal za još videa i saznajte o čemu se radi. U pitanju je DeFi projekat koji je već izgrađen, ima svoju aplikaciju i trenutno ima preko 3 miliona korisnika. Ja lično kod ove aplikacije najčešće koristim skener, ali također imaju i štit, kao i antivirus koji je integrisan sa velikim menjačnicama kao što su Binance, Coinbase, KuCoin i ostale. Imaju i platformu za provjeravanje novčanika i trenutno rade na ugradnji GPT-a i nekih drugih dodataka. Ja koristim ovaj skener kada kupujem neki novi projekat koji pronađem na dextool.io web sajtu, tako što, na primjer, pronađem neki od projekata, kopiram njegovu adresu, zatim tu adresu pastujem u DeFi aplikaciji, kliknem na ovaj projekat i onda o njemu mogu da saznam razne informacije. Ovdje imamo score koji nam daje DeFi platforma i mnoge druge informacije koje su nam korisne kako bismo znali koji rizik imamo pri kupovini nekog novog projekta. Trenutno traje ICO, odnosno prodaja ovih tokena, i jedan token se može kupiti po ceni od 0.36 dolara. Ovo je posljednja 10. runda, do sada su prikupili 8 miliona i skoro 500 hiljada dolara od 9 miliona i 700 i ova runda će trajati dok ne prikupe 9 miliona i 700 ili još 19 dana, 9 sati i 20 minuta. Kao što sam već pomenuo, ovo je DeFi projekat, imaju svoj ekosistem i imaju socijalni profil, portfolio, antivirus, trenutno rade na izgradnji prvog GPT-a, izgrađuju DeFi Connect i DeFi Layer 2. Ono što je jako važno kada kupujemo neki projekat jeste ko je investor u ovaj projekat, i ovdje možemo vidjeti neke od kompanija koje su vredne nekoliko miliona, pa čak i nekoliko milijardi dolara. Vjerovatno ste čuli za Hove Capital, Dextools, Huobi Ventures, Bitmart, Genblock Capital i ostale. Također je važno kada kupujemo novi projekat da pogledamo ko su poznati investitori koji drže leđa ovakvim projektima. Ovdje od poznatih imena ja prepoznajem Tylera Wu-a, koji je direktor Huobi menjačnice. Zatim imamo bivšeg direktora Binance-a,
Zatim imamo osnivača jednog od najpoznatijih DeFi projekata, a to je Synthetix, ljudi iz Polygon Matica, zatim imamo Justina Lee-a iz Coinbase-a i mnoge druge poznate investitore. Ako odemo malo na dole, možemo da vidimo sa kojim menjačnicama ovaj projekat sarađuje i koje su menjačnice investirale u ovaj projekat. Kao što možemo vidjeti, Huobi menjačnica je investirala, također OKX, zatim imamo Coinbase koji je integrisao ovaj projekat u svoju platformu, Maxi Global, Bitmart, Binance, KuCoin, Kraken, što čini bukvalno 8 najpoznatijih menjačnica u svetu kriptovaluta. Ako odemo na dole, možemo vidjeti da ovaj projekat sarađuje sa kompanijama Ilona Maska, kao što su SpaceX i Tesla. Imaju saradnju sa univerzitetima i koleđima širom sveta. Zatim možete da vidite tweetove poznatih ljudi u svetu kriptovaluta, kao što je CZ, Andrew Cronje, koji se skoro povukao iz projekata Phantom i mnogih drugih. Isto važno kako bi se čulo za neki projekat i kako bi podigli interesovanje jeste koje to novine pišu o ovom projektu i ovdje možete vidjeti neke od najpoznatijih časopisa kao što su investing.com, bitcoin.com, Forbes, Yahoo Finance, Cointelegraph i ostali časopisi gdje možete klikom da pronađete članke. Zatim ovdje imamo DeFi ekosistem. To je ono o čemu sam pričao, šta sve čini njihov ekosistem. Trenutno radi na izgradnji platne kartice koja će moći da se koristi za kupovinu određenih dobara. Zatim imamo neke od brojeva. Ono što je isto jako važno jeste da provjerite koliko godina ovaj projekat radi na izgradnji. Ovdje možemo vidjeti da je to 4 godine, a da nije neki projekat koji je 2023. napravio website i već sada izlaze na neko od menjača. Također možemo vidjeti da imaju preko 60 ljudi u timu, platforma koja ima preko 3 miliona korisnika, 42 mreže, preko milijardu dolara je sačuvao njihov skener, saradnja sa preko 5 menjačnica i mnoge druge brojeve koje možete da pogledate ovdje dole. Onda je jako važno da pogledate tim ljudi koji rade na ovom projektu. Ono što ja gledam kada kupujem neki novi projekat jeste da pronađem sve ove ljude koji su u timu, da odem na LinkedIn i da pogledam koliko ti ljudi imaju konekcija i da li imaju neko prethodno iskustvo kada su u pitanju kriptovalute. Ovdje možemo vidjeti Michaela Rosnera koji je koosnivač ovog projekta, zatim druge ljude u timu. I uglavnom svi oni imaju oko 500 konekcija i više i imaju prethodno iskustvo u kriptovalutama. Još jedna važna stvar kada kupujemo neki novi projekat jeste mapa, a to je šta su oni uradili u prethodnih nekoliko godina i šta im je plan za u buduće. A najvažnije za nas jeste kada kupujemo neki projekat kad ovaj projekat izlazi na neku od menjačnica. Ovdje možemo vidjeti šta je bilo u 2002. godini, u 2023. i ono najvažnije za nas jeste da se u četvrtom kvartalu, to jest sad u decembru, planira izlazak na neku od menjačnica. Najčešće projekti izlaze na neku od menjačnica sa kojom sarađuju, a kao što smo mogli vidjeti, ovaj projekat sarađuje sa 8 glavnih menjačnica, tako da možemo očekivati da ovaj projekat direktno izađe na Binance, Coinbase, Gate.io, Maxi ili na nekoliko menjačnica istovremeno. Što se tiče tokenomije, ovdje možemo vidjeti kako su planirali svoj budžet, gdje je 10% planirano za marketing, 3% za podršku, 20% za likvidnost, 7% za razvoj, 12% drže u rezervi, 10% za seed round, 8% investitorima koje sam pomenuo, 15% za zajednicu i 15% za team i rezervu. Ako odemo malo na dole, možemo vidjeti najčešća pitanja među kojima su i koje države mogu da učestvuju u ovom ICO projektu. Među zabranjenim državama nisu ni Hrvatska, ni Bosna, ni Albanija, ni Crna Gora, tako da svi ljudi sa Balkana mogu da učestvuju u ovom projektu. Još mnogo korisnih informacija mogu se pronaći u white paperu koji se nalazi na dnu ove stranice. U donjem delom uglu možemo pronaći njihove društvene mreže kao što su Telegram i Twitter. I ovdje možemo vidjeti da trenutno imaju 42.000 pratilaca na Telegramu kao i 160.000 pratilaca na Twitteru.
Ako želite da učestvujete u ovom projektu i da kupite ovaj projekat, to možete uraditi preko linka koji se nalazi u opisu ovog videa. Potrebno je da imate neki od DEX novčanika kao što su MetaMask, Trust Wallet ili neki drugi. U prethodnom videu sam pričao kako možete da kreirate MetaMask Wallet. Kada ga kreirate, treba da ga konektujete u gornjem desnom uglu sa ovim web sajtom. To ćete uraditi tako što ćete kliknuti na ovo dugme Connect, izabrati MetaMask, Trust Wallet ili bilo koji drugi wallet koji posjedujete, izabrati mrežu preko koje kupujete. Moj predlog je da uvijek koristite Binance Smart Chain jer su tu najmanje provizije. Zatim da izaberete token koji koristite, da li je to BNB, USDT ili neki drugi token, broj tokena koji želite da kupite i minimalna anticipacija iznosi $99. Ono što još treba da znate pre nego što investirate u ovakve projekte jeste da uvijek postoji vesting plan, to jest plan zaključavanja, i ovdje možete vidjeti da ovaj projekat možete kupiti po ceni od 0.36 gdje su vam tokeni zaključani u sljedeća 4 mjeseca ili po ceni od 0.39 gdje dobijate 30% otključanih tokena pre nego što ovi tokeni izađu na neku od menjačnica i ostali 70% podijeljenih na 4 mjeseca svakog narednog dana. Ja sam se odlučio za ovu drugu metodu iz razloga što kada ovakvi projekti izađu na neku od menjačnica kao što su Binance, Coinbase ili ostale, oni skoče za oko 1000 do 2000% i u prvih nekoliko minuta ja volim da prodam deo, a deo da čuvam dugoročno ili da prodam u sljedećih nekoliko mjeseci. Naprimjer, na CoinMarketCap-u možete vidjeti neke od najpoznatijih DeFi projekata, kao što su na primjer Chainlink, koji je i nakon ovog pada od all time high-a trenutno na oko 9300% profita od kada je izašao na prvu menjačnicu. Zatim imamo Torchain, to jest Rune, koji je od kada je izašao na prvu menjačnicu od ICO cene u profitu oko 38000%. DeFi projekti su jedni od projekata sa najvećim potencijalom za budući bull market i to je razlog zašto ja najviše investiram u DeFi projekte. Naravno, morate imati na umu da ja nisam financijski savjetnik i da ste vi odgovorni za sve vaše investicije. Kao i uvijek, ja samo pričam o projektima u koje i ja investiram. Kao što možete ovdje vidjeti, nakon što investirate novac, možete kliknuti na Transaction History, gdje u svakom trenutku možete vidjeti koliko ste novca investirali, koja je trenutna cena, kao i koliko ste tokena dobili. Vašu transakciju možete uvijek da provjerite na BCC skeneru, a kasnije kada bude podjela, vaše tokene ćete moći da preuzmete na vaš novčanik. To bi bilo to o ovom projektu. Ukoliko investirate, možete koristiti link koji se nalazi u našem opisu. Ukoliko ne investirate, nadam se da ste naučili nešto novo i korisno danas. Možete ispratiti cenu ovog tokena u sljedećih nekoliko mjeseci. A ukoliko imate bilo kakav komentar, dobru ili lošu informaciju o ovom projektu, slobodno napišite u komentaru, pa ćemo zajedno prodiskutovati. Hvala vam na pregledu, a mi se vidimo u nekom od narednih videa.